vijestima u pola sedam pogledajte. 1. januara blokade računa 5 opština zbog poreskog duga, najavio u intervju našoj televiziji direktor Poreske uprave Miomir M. Mugoša. Burna rasprava u Skupštini o isticanju zastava drugih država. Đeljošaj poručio SDP-u i liberalima da su neprijatelji Albanaca jer su glasali protiv. U vijestima ćete saznati i kakvo nas vrijeme očekuje za novogodišnju noć kao i za prve dane januara. Više o svemu u pola sedam.